jutarnji program. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program RTS-a i dobrodošli u drugi četvrtak u mesecu junu. Ovo je mesec godišnjih odmora, ali upisa u srednje škole i na fakultete. Bliži se kraj školske godine, pa maturantima rastu tenzije. A tenzije rastu i u fudbalskim navijačima, jer sutra počinje evropsko prvenstvo u fudbalu na kome nećemo gledati naše fudbalere. I pored odlaganja zbog koronavirusa za 2021. godinu, turnir će se održati pod imenom UEFA Euro 2020 iz marketinških razloga. Idemo zajedno u novi dan, a u njega nas uvode Nataša Bošković u Beogradu i Maša Ivkov, koja se ovako jutra javlja iz Vršca. Dobro jutro mojim dragim koleginicama. Nataša, kakvo jutro u glavnom gradu, gde se ti trenutno nalaziš? Dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa. Sunčano jutro u glavnom gradu. Trenutna temperatura je 18 stepeni. Danas je Spasovdan, slava grada Beograda. Biće obeležena na nešto drugačiji način. Obeležavanje počinje liturgijom u Vaznesenskoj crkvi, a plan je da litija ove godine krene od 19 sati. Kretaće se od Vaznesenske crkve ulicama Kneza Miloša, Kralja Milana, preko Trga Slavije, zatim Bulevarom Oslobođenja, sve do Hrama Svetog Save. Ovogodišnju litiju predvodi patrijarh srpski Porfirije. Kako povorka bude prolazila ovim delom grada, tako će povremeno biti obustavljan automobilski, autobuski, tramvajski i trolejbuski saobraćaj. I još jedna slika ovoga jutra, 10. juna, posle 65 godina, deo nekadašnje ograde ispred zdanja Skupštine Kraljevine Jugoslavije u Beogradu vraćen je iz Ohrida specijalnim transportom. On je postavljen ispred Doma Narodne skupštine. Inače, sačuvani deo ograde bio je ugrađen ispred vile Biljana. Ovom slikom iz glavnog grada završavamo i naše prvo uključenje. Bojana, toliko za sada. Vidimo se i nešto kasnije tokom emisije. Hvala. Čuli smo Natašu Bošković koja nam se javila iz Beograda i čuli smo da je danas Spasovdan. Svim Beograđanima čestitamo gradsku slavu. Idemo do Vršca. Tamo je Maša Ivkov. Maša, dobro jutro. Kako je vreme pre svega u Vršcu i mi se nadamo da tvojim sugrađanima danas neće biti potrebni kišobrani. Šta kaže prognoza? Dobro jutro iz prohladnog Vršca, svega 10 stepeni u ovom trenutku. Međutim, kišobrani nam sigurno neće trebati, jer prema najavama meteorologa, kako dan bude odmicao, tako će u gradu biti sve toplije. Najviša dnevna prognozirana za Vršac 28 stepeni. Lepe vesti su da korona brojke i u Vršcu stagniraju i da se život polako vraća u normalu. A to znači da se realizuje većina događaja koja je prošle godine zbog epidemiološke situacije morala biti otkazana. Tako ćemo za vikend biti domaćini ragbistima. Naime, Kup Srbije za sve selekcije biće održan u subotu i nedelju u Vršcu, a na Gradskom jezeru u nedelju biće održana humanitarna akcija u brzom šutiranju trojki i sav novac koji bude skupljen ovom prilikom biće usmeren za decu na Kosovu. Aktuelni su naravno i komunalni radovi, uređuju se zelene javne površine, ali i uklanjaju divlje deponije koje u naseljenim mestima pre svega prave velike probleme. Toliko za ovo uključenje. Vidimo se negde oko 19:30 kada pričamo o kulturnim događajima i prvoj premijeri nakon dugo vremena u Narodnom pozorištu serije. Hvala Maša. Dakle, lep dan pred Vršćanima, ali i lep vikend pun sportskih i kulturnih dešavanja. Čuli smo Mašu Ivkov koja nam se javila iz Beograda i Natašu Bošković koja nam se javila, Maša nam se javila iz Vršca, Nataša Bošković iz Beograda. I dakle, prijatno i toplo jutro u čitavoj zemlji. Trenutna temperatura u glavnom gradu je 18 stepeni. Da li će tako ostati do kraja dana? Slušamo od Biljane Vraniš.
I ovoga jutra iznad većeg dela zemlje, kao i nekoliko prethodnih, preovlađuje vedro. Tek ponegde u brdsko-planinskim predelima ima nešto više oblaka. Mi smo danas pod uticajem ipak nešto jačeg ciklona iz oblasti Ukrajine koji će pospešiti razvoj oblaka koji povremeno mogu doneti kišu ili pljuskove na području naše zemlje. Suvo bez padavina, kažu prognostičari, na području Banata i u Pomoravlju. Na temperaturnoj mapi danima bez bitnije promene, najtoplije na Pirinejskom poluostrvu u oblasti zapadnog Sredozemlja, a iznad Balkana je umereno topla vazdušna masa i takvo vreme potrajeće sve do ponedeljka. Dakle, temperatura malo iznad uobičajenih vrednosti danas do 29 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 10. junskog dana pre podne u Srbiji pretežno sunčano. Sredinom dana i posle podne promenljivo oblačno, mestimično kratkotrajna kiša, pljuskovi i grmljavina. Vetar slab severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 9 do 16 stepeni, najviša dnevna od 24 stepena do 29 stepeni. I danas u Beogradu pretežno sunčano, u popodnevnim satima nešto više oblaka, ali bi se zadržalo uglavnom suvo vreme. Kratkotrajna kiša ili pljusak mogući su samo u pojedinim delovima grada. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Slična prognoza važi i za ostale gradove u zemlji, ipak s većom verovatnoćom za kratkotrajnu kišu i pljuskove. U Novom Sadu najviša dnevna temperatura 27 stepeni, u Kragujevcu takođe 27, u Nišu za stepen toplije biće neophodni kišobrani u drugom delu dana i u Prištini temperatura do 26. podeljka. U petak i za dane vikenda promenljivo oblačno, mestimično, kratkotrajna kiša, pljuskovi i grmljavina. Dakle, danas u Srbiji tipično junsko vreme uz kišu i popodnevne pljuskove i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Najviša dnevna temperatura do 29 stepeni, a takvo vreme, kažu prognostičari, zadržat će se do ponedeljka. Bojana? Hvala Biljana na ovom izveštaju. Jutarnji program i danas sa vama punih 5 sati. Do 11 sati gledat ćete. Danas je Spasovdan, slava grada Beograda. Obeležava se nizom prigodnih svečanosti, a centralni događaj je Spasovdanska litija koja će tradicionalno proći ulicama prestonice. Kako će izgledati, o tome govorimo za oko 45 minuta. Ekonomija će biti centralna tema našeg pregleda štampe. Industrijska proizvodnja je veća u odnosu na prosek 2020. godine za 5,8%. Šta smo dobro radili? Ski sezona je bila više nego uspešna, rekordna po broju skijaških dana. Skijalo se čak 140 sa oko 370.000 skijaša, uglavnom domaćih. Uz osvrt na zimu, posle pola osam najavljujemo letnju sezonu koja na Kopaoniku počinje sledećeg četvrtka, kada skijališta Srbije počinju sa letnjim režimom rada. Pandemija je u prethodnih godinu i po dana zaustavila mnogo toga, pa i medicinske simpozijume i kongrese, koji su lekarima od izuzetnog značaja zbog razmene iskustava i kasnije formiranja procedure lečenja. Beograd će za vikend biti domaćin drugog međunarodnog simpozijuma od bolestima srčanih zalistaka. O tome govorimo posle jutarnjeg dnevnika. Novi satelitski snimak objekata u celoj Srbiji iz 2020. Republički geodetski zavod objavit će u julu. Koliko u Srbiji ima nelegalnih objekata, kao i o tome koliko su predmeta opštine rešile i šta je sa zgradama većim od 3000 kvadrata koje su ostale u nadležnom sekretarijatu, govorimo u stalnoj rubrici Četvrtkom, aktualno sa Vladom Palikućom, posle 9 sati. Ova godina je i u znaku obeležavanja druge decenije uspešnog poslovanja Američke privredne komore u Srbiji. Američka privredna komora danas broji više od 200 kompanija članica koje su u Srbiju uložile više od 14 milijardi evra, zapošljavaju preko 97.000 građana Srbije. Brojimo dane do olimpijskih igara u Tokiju, a nova epizoda serijala Na putu za Tokio je kao i svakog četvrtka posle 10 sati.
Iako je po profesiji arhitekta, nekada je bio i učitelj, naš današnji gost gaji veliku ljubav prema poeziji, ali se bavi i muzikom i poseduje poseban osjećaj za nasleđe svog naroda. Pred kraj emisije u goste nam dolazi Vlastimir Stanisavljević Šarkamenac. I u nastavku pristavamo u dnevnu štampu koja nam donosi sledeće teme i naslove. Da li je Haški sud doprineo pomirenju na Balkanu? To je jedan od naslova. Nakon što je Ratko Mladić osuđen na doživotnu robiju, novo staro pitanje muči ceo region. Da li je Haški tribunal doprineo pomirenju na Balkanu? Pitanje je koje se ponovo postavlja nakon što je sud za ratne zločine na prostoru bivše Jugoslavije pravosnažno osudilo gotovo sve srpske optuženike, dok je oslobodilo krivce najveće hrvatske, bošnjačke i albanske krvnike. Pošto je sud u Hagu zatvorio i poslednji veliki slučaj i pravosnažno osudio nekadašnjeg generala Vojske Republike Srpske Ratka Mladića na doživotnu robiju, vreme je da se podvuče crta o radu i uticaju ove institucije na budućnost regiona. Statistički gledano, na osnovu presuda ovog suda, najodgovornije za zločine tokom 90. godina na ovim prostorima u Srbiji su Srbi koji su osuđeni na ukupno 1138 godina zatvora i čak 7 doživotnih robija. I ostajem u ovoj temi. Naslov kaže Mladić osuđen zbog greške u prevodu. Sudija iz Haga demolirala Haški tribunal. Nijambe taksativno nabrojala greške i razloge zbog kojih presuda generalu nije utemeljena na pravu. Ratko Mladić je osuđen za genocid zbog pogrešnog prevoda. Postoji snimak trenutka u kom se jasno vidi šta govori, a šta je pogrešno interpretirao holandski vojnik. To je ukazala sudija Priska Matimba Nijambe, jedina koja je izdvojila mišljenje i koja je bila protiv presude koju je doneo Hag. Sudija poreklom iz Zambije činjenicama je bukvalno razbucala i razobličila rad suda. Polazeći od iskaza holandskog vojnika Elka Kostera, na koji se oslanjalo sudsko veće, Nijamba je ukazala da je taj vojnik bio u kontaktu sa Mladićem, ali i da je svedočio na osnovu netačnog prevoda generalovih reči. Činjenica je i da se na YouTube-u može pronaći snimak na kom se jasno čuju Mladićeve reči koje ukazuju na suprotno. Svetska banka u najnovijem izveštaju prognozira da će naša država napredovati duplo bolje od okruženja. Predviđuje nam rast od 5%, to kaže naslov. Ekonomija Srbije ove godine bi prema najnovijim procenama Svetske banke mogla da poraste 5%. Ova institucija nam za narednu godinu predviđa rast od 3,7%, a u 2023. godini 3,9%. Izgled istočne Evrope su slabiji. Očekuje se stopa rasta od 1,9% ove, a 2,8% iduće godine. A tako je jer je oporavak ograničen geopolitičkim tenzijama, niskom domaćom tražnjom i strukturnim slabostima. Iako su pojedine zemlje Evrope ostvarile određeni uspeh u pogledu vakcinacije, ističe Svetska banka, što je posebno vidljivo u centralnoj Evropi, na Zapadnom Balkanu i Turskoj, imunizacija i u drugim područjima sporija. Prosječan iznos dozvoljenog minusa je 40.418 dinara. U nedozvoljeni minus skliznuo 246.021 tekući račun. Kreditnih kartica je 1,264 miliona, a ima ih 1 milion bankarskih klijenata. Tekući računi u Srbiji su masovna pojava, sa njima i dozvoljeni minus kao najpopularnija brza pozajmica, iako i istini za volju i najskuplja. Prema podacima Udruženja banaka za april, banke su otvorile čak 7,863 miliona tekućih računa, a ima ih 5,4 miliona građana. Ukratko, neki po nekoliko. Banke su odobrile onima koji su se odlučili da imaju dozvoljeni minus, a neće to svi, da mogu u proseku po tekućem računu da podignu, pored svog novca, još 43.418 dinara. U 2021. i 2022. godini svetski manjak oko 100 miliona radnih mesta. Studija Međunarodne organizacije rada o trendovima na tržištu radne snage u ovoj godini. Dakle, u ovoj godini Međunarodna organizacija rada očekuje povećanje svetske zaposlenosti za 100 miliona radnih mesta i još za 80 miliona u 2022. godini. Ipak to neće moći da nadoknadi gubitke poslova prošle godine u krizi i ulazak nove radne snage na tržište rada, pa se očekuje manjak
manjak poslova čak 75 miliona u ovoj godini i 23 miliona naredne godine. Pandemija koja je prošle godine izazvala globalnu recesiju različito je uticala na zaposlenost u odnosu na krizu iz 2008-2009. godine. Za razliku od svetske krize, ovoga puta nije bilo toliko ljudi koji su izgubili posao, ali je značajno smanjen broj radnih sati. Jedan od naslova u vezi sa imunizacijom kaže pelcovanje, deca starije od 12 godina dobijaće vakcinu uz saglasnost roditelja. Pitanje je dana kada će ALIMS dati odobrenje da Pfizerovo cepivo prime i mališani od 12 do 15 godina, što će smanjiti prenošenje virusa, ali i sačuvati decu od mogućih teških oblika COVID-a. Doktor Tiodorović kaže prednost dati decu s hroničnim bolestima uz odobrenje pedijatra. Registracija vozila po starom i posle 5. jula, to je sledeći naslov, dakle odlaže se primjena delova pravilnika o tehničkom pregledu. Početak primjene delova pravilnika o tehničkom pregledu vozila koji se odnosi na merenje izduvnih gasova odlaže se na 2 godine za vozila koje nisu prvi put registrovana u Srbiji pre 5. jula ove godine. To je potvrdio Milan Petrović, pomoćnik ministra za drumski saobraćaj u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Merenje emisije štetnih gasova počeće 5. jula ove godine, ali sva vozila koja su prvi put registrovana u Srbiji pre tog datuma i trenutno nemaju katalizator koji je fabrički ugrađen, imaće rok od 5. jula 2023. da ga ugrade, to je rekao Petrović. On je objasnio da će sva vozila koja se prvi put registruju posle 5. jula ove godine morati da imaju DP filter i ocena tehničke ispravnosti će im zavisiti od nivoa štetnih materija i u izduvnim gasovima. I jedna tema iz turizma za kraj ovog predstavanja štampe. Naslov kaže Grci stvarno naplaćuju 300 evra kazne za masku. Muke turista. Odlazak u Grčku na odmor lako može da vam presedne. Grci zaista kažnjavaju sa 300 evra svakoga ko na otvorenom ne nosi masku. Iako su se mnogi nadali da će ovo upozorenje grčkih vlasti na početku sezone biti samo mrtvo slovo na papiru, ekipa dnevne štampe potvrđuje drugačije. Komunalnih policajaca ima na svakom koraku, duž šetališta, kao i u svim delovima grada gde turiste obično borave. Njihov zadatak je da kontrolišu koliko se poštuju epidemiološke mere u svim objektima, da li se nose maske u zatvorenom prostoru, ali i na otvorenom, što je obavezno. Čovek stalno mora da razmišlja gde se nalazi ili da li tu mora da nosi masku, iako oni tvrde da su pravila jednostavna. I dakle, toliko o ovom prvom predstavanju štampe. Detaljnije ćemo naravno i posle 7 sati. U nastavku i vesti iz glavnog grada. U Beogradu danas 2 premijere. U Zemunskom Madlenijanumu igra se delo savremenog francuskog pisca Erika Emanuela Schmidta. Da krenemo iz početka. U pozorištu Lutaka Pinokio premijera predstave Čudan šuma koja počinje u 20 sati. Beogradska filharmonija održat će koncerte 3 večeri za redom. Ipak događaj dana u glavnom gradu je proslava gradske slave Spasovdana. Nastavku i ostale beogradske vesti. 10. junsko jutro u Beogradu vedro i prijatno. Tokom prepodneva pretežno sunčano. Od sredine dana promenljivo oblačno. U pojedinim delovima grada mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalna temperatura oko 27 stepeni. Beograd danas proslavlja Spasovdan svoju slavu. Ove godine tradicionalna litija održat će se u novom terminu i na novoj trasi. Početak je u 19 sati u ulici Admirala Geprata ispred crkve Svetog Vaznesenja. Svečana povorka nastavlja za tim ulicom Kneza Miloša i Kralja Milana ka Slaviji, gde je planirano zaustavljanje od 5 do 10 minuta. Potom litija nastavlja bulevarom Oslobođenja do Hrama Svetog Save, gde će patrijarh Porfirije služiti moleban za Beograd i njegove žitelje. Vozila gradskog prevoza čekaće na trasi prolazak učesnika. Od 16 do 20 sati saobraćaj se obustavlja u delu Admirala Geprata od Kneza Miloša do Balkanske i u Dobrinskoj od Kraljice Natalije do Admirala Geprata. Vozači bi trebalo da uklone vozila iz ovih ulica ili će ih premestiti pauk.
Zbog radova na kišnoj kanalizaciji kod okretnice Dorćol izmenjeno voze autobusi na linijama 24 i 79. Izmena će važiti narednih mesec dana. Zbog prve faze redovnog održavanja ulice Stražarska kosa, danas i sutra autobusi na liniji 312 voze izmenjenom trasom. Radit će se na delu od ulice Vojvode Stepe do ulice Cvetanova Ćuprija. Uvedena je linija 312 lokal od okretnice linije 20 u Velikom Mokrom Lugu do Stražarske kose. Zbog prevezivanja novopoloženog cevovoda u Zemunu će od 9 do 22 sata bez vode ostati Zlatiborska, ulica Teodora Hercla, Karla Soprona, inženjera Kapusa, Vladimira Nikolića, Vikentija Rakića, Josipa Kujundžića, Đorđa Pantelića, Grmečka, Gorana Kovačića i ulica Nedeljka Ercegovca. Obezbeđene su autocisterne sa vodom za piće. Ostanite i dalje uz jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta.